Ruska protivvazdušna odbrana presrela je danas dve ukrajinske bespilotne letelice iznad Smolenske i Moskovske oblasti, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. U saopštenju se navodi da je oko 23 časa po moskovskom vremenu zaustavljen pokušaj kijevskog režima da izvrši teroristički napad bespilotnim letelicama na objekte na teritoriji Ruske federacije, prenose RIA Novosti. Ukrajinske trupe skoro svakodnevno izvode napade na ruske regione bespilotnim letelicama, najviše u pograničnim teritorijama, kao što su Brjanska, Belgorodska i Kurska oblast.